Prije 5 godina počeli su radovi na kolektorima u Mostaru, no uprkos značajnim sredstvima iz granta i kredita Svjetske banke, u funkciji je samo desno obalni kolektor koji radi na 35% kapaciteta. Na izgradnji mostarskih kolektora počelo se 2015. godine. Od tada pa do danas u funkciju je stavljen samo desno obalni kolektor i to na 35% kapaciteta. Tehnološki proces ovog projekta nije izveden do kraja i potrebno je da se vrši prerada mulja koji nastaje iz procesa, pojašnjava profesor sa Univerziteta Džemal Bijedić. Tehnološki bi trebali da smo bili svi uključeni i da jednostavno vidimo kad je kraj. Svugdje u Europi se taj crveni otpadni mulj nakon prečišćavanja je koristan proizvod koji se treba da radi. On može biti dio komposta materijala. Tvrdi da Bosna i Hercegovina nabavlja materijal koji sama može proizvesti ako tehnološki proces izvrši do kraja. Kaže da su kao fakultet učestvovali na projektu prečišćevača otpadnih voda u Konjicu. Konjic ima taj projekat i uradio. Ja sam učestvovao u Konjicu. U tom projektu sam učestvovao. I znam šta i kako ide tretman sve ostalo. Nažalost, tu učestvovao naš građevinski fakultet i učestvovao u tom projektu i mi kao neki ekspert. Ovdje nismo nikad, evo ja lično govorim, nikad nismo uključeni. Zašto ja ne znam? U martu prošle godine mreža Naše društvo skrenula je pažnju javnosti o podacima do kojih je došla, gdje su iznijeli zabrinjavajuće informacije o smrtonosnom otrovu piralenu koji se nalazi u mulju nataloženom u postrojenjima. Pojašnjavao da je taj mulj u kojem se nalaze kancerogene materije prebačen na nepoznatu lokaciju bez znanja građana. Osnovno je pitanje kako je moguće da su se te materije našle u mulju, kako to da grad Mostar zajedno sa javnim preduzećem Vodovod nikada o tome nije informirao javnost, kako to da su tek na našu inicijativu počele dolaziti inspekcije, dakle federalne, koje su na kraju krajeva skoro pa obustavile taj rad i do dan danas nemamo riješeno to pitanje. Nadležni koji vode brigu o kolektorima nisu se trudili da razjasne mnoge nepravilnosti i nedoumice koje su se pojavile sa puštanjem kolektora u pogon. Iz Vodovoda Mostar koji upravlja i ovim projektom nisu nam se javili kako bi opravdali regularnosti poslovanja.